Predstavnici jedinica lokalne samouprave i organizacija koje se bave položajem osoba sa invaliditetom u Srbiji mogli su da se upoznaju sa ciljevima i značajem ove strategije, praćenju ostvarivanja aktivnosti, mera i ciljeva za poboljšanje položaja osoba sa invaliditetom. Na osnovu toga formiraće se radne grupe koje će se baviti njenom primjenom u praksi. Ona ne pretenduje da reši sve probleme što se tiče položaja osoba sa invaliditetom i ostvarivanja njihovih prava, ali daje smernice jedinicama lokalne samouprave na koji način zapravo treba da uzmu učešće u sprovođenju tako aktivnosti koje ona u okviru svojih akcionih planova predviđa. Ono što je nama važno jeste uspostavljanje tog funkcionalnog i efikasnog mehanizma u kome će učestvovati i same osobe sa invaliditetom, odnosno predstavnici organizacija osoba sa invaliditetom, kako bi ona zaživela na lokalnom nivou tamo gde osobe sa invaliditetom žive. Ovaj dokument ne pretenduje da reši sva pitanja i probleme položaja osoba sa invaliditetom, već da unapredi njihov društveno-ekonomski status i sveukupnu socijalnu inkluziju. Ovo je jedna značajna aktivnost pre svega za upravu gradsku, zato što je zakon o planskom sistemu zapravo govori o obavezi jedinice lokalne samouprave da prati primjenu svakog dokumenta, pa i strateškog dokumenta na nivou Republike Srbije. Ovo je način da svi zajedno, zajedničkom saradnjom, dođemo do ciljeva i aktivnosti koje su dobro realizovane ili pak nisu i popravimo ono što nije bilo dobro i uočimo nedostatke koje su postojali prethodnih dve godine primjene same strategije. Poslužit će nam kao primjer dobre prakse za uspostavljanje mehanizama praćenja i drugih strateških dokumenta, ne samo na lokalnom nivou, već i republičkom. Jedan od evidentiranih problema je i nedovoljno poznavanje nacionalnih strateških opredeljenja, kao i nedostatak mehanizma za lokalnu implementaciju i praćenje strategije. Centar za samostalni život osoba sa invaliditetom Srbije realizuje ovaj projekat koji treba da na nivou jedinica lokalnih samouprava doprinese punom i efektivnom učešću osoba sa invaliditetom u društvenom životu zajednice.